Kako je jedna izjava Peđe Mijatovića obeležila karijeru Gareta Bejla? Kada je Mijatović, bivši igrač Reala, govorio o Bejlu u intervju u španskim medijima, rekao je: "Moj utisak je da su za njega najvažniji Vels, golf, pa tek onda Real Madrid." Španski dnevni list AS je potom objavio tweet poruku u kojoj je iz intervjua izvukao naslov Vels, golf, Madrid i dodao: "I to tim redom." Mesec dana kasnije navijači Velsa donose zastavu svoje zemlje sa natpisom Vels, golf, Madrid i to tim redom. Bejlu neko dodaje tu zastavu posle plasmana na Evropsko i on proslavlja pobedu sa njom. Navijači Real Madrida su se nervirali jer je Bejl potvrdio ono što su odavno mislili, da ga baš briga za klub. Uostalom, nekoliko meseci kasnije na jednoj utakmici na kojoj je bio na klupi uslikan je kako spava tokom meča. Nesporno je da je na vrhuncu bio sjajan, 6 golova tokom svoje karijere daje u finalima raznih takmičenja. Pre nekoliko dana prestao je aktivno da se bavi fudbalom.